Najtraženija zanimanja i dalje su trgovci, portiri, vozači, ugostiteljski radnici, komercijalisti, ali i profesori matematike, fizike, nemačkog jezika, diplomirani mašinski i građevinski inženjeri. Najveći broj nezaposlenih su nestručna lica i njih je u šabačkoj filijali nacionalne službe registrovano oko 3000, skoro trećina svih na evidenciji. 28,22%, a od ostalih stručnih takođe veliki procenat je isto oko 20 do 22% je lica sa trećim stepenom stručne spreme, takođe tehničara, četvrti stepen stručne spreme, isto dođe jedna trećina i najmanje naravno onih koji traže posao su oni visokoobrazovani kadrovi, njih je u ovom momentu 694 lica. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, u gradu Šapcu nezaposlenost je ove u odnosu na isti period prethodne godine smanjena za 10,38%. Sada već izvesno otvaranje velike inostrane firme uticaće da broj onih koji čekaju na evidenciji bude još manji. Koliko će ukupno naći posao Šapčana u firmi? Najmanje 1700 ljudi u sledećih 2,5 godine. Prema starosnoj strukturi, najveći broj nezaposlenih lica su od 30 do 50 godina starosti, a 52% čine žene. Više od 1500 lica uposlenje je pronašlo uz direktno posredovanje ili pojedine vrste finansijske pomoći. Što se tiče aktivnih mera zapošljavanja, ove godine kao i prethodnih godina najaktuelniji su programi oni koji se odnose na subvencije za samozapošljavanje, to je otvaranje, pokretanje novog biznisa i posla, subvencije poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta, odnosno upošljavanje novih radnika, program javnih radova, isplate i samozapošljavanja kroz jednokratne isplate novčane naknade, program stručne prakse. Sem ovih mera posredovano je i sa evidencije zaposleno 45 osoba sa invaliditetom. Inače, proizvodna zanimanja su i dalje u kategoriji deficitarnih, pa tako na evidenciji nedostaje mašinaca, građevinaca i tehničara elektrostruke.